Hvaljeni Isus i Marija, dragi naši prijatelji, draga naša braćo i sestre. Sve vas srdečno pozdravljamo iz Volodera, iz Hrvatske. Ovdje se održava 4. po redu Mladifest Hrvatska i upravo je baš danas prvi dan ovoga Mladifesta. Jako smo sretni, jako smo blagoslovljeni, stigli su nam prvi hodočasnici pješice upravo na ovaj Mladifest. Ono što mi je nekako posebno se svidjelo, što mi je nekako posebno zapelo za uši su riječi ovih dvoje prekrasnih ljudi koji stoje pored mene sada, koji su rekli idemo tamo gdje se slavi Gospodin. Evo ja ću ih pustiti da nam se oni sami predstave. Evo, ja sam Goran iz Velike Gorice, inače sam član Marine legije i Nekatekumenskog puta. Svake godine idem pješice u Međugorje, ove godine sam se dogovorio s Darkom, inače predsjednikom udruge ujedinjenja. Mi svaki utorak molimo krunicu kod njega u udruzi, a svaki dan u Velikoj Gorici u centru molimo javnu krunicu od kad je počela ova pandemija. I on je nekako spontano, Duh Sveti nadahnuo Darka da bi on htio ići i u sklopu tih priprema je bilo i ovo pješačko hodočašće ovdje u Voloderu. Koliko im je zapravo trebalo vremena? Pa krenuli smo negdje oko 2 sata. Znači, noćas oko 2 i mislili smo krenuti skroz iz početka, ali ja sam bio na nekakvim drugavim, bio sam i u Ukrajini i neke humanitarne smo radili i tako dalje. I Požegi, malo sam se premorio pa mi je bilo malo teško, inače sam isto ratni vojni invalid i tako dalje. Evo, baš sam upravo htjela reći, možete nam se vi predstaviti, reći nešto više o sebi. Dobro, znači ja sam Darko Majstorović, predsjednik udruge ujedinjenja hrvatskih branitelja. Evo, pokušavamo mlade ujediniti, da se družimo zajedno, da pokušamo uz vjeru, znači sve, evo, što god smo nešto napravili uz vjeru, znači upravo s tom molitvom što kažemo krunice, svaki dan se moli kako je rekao Goran, u Gorici, znači u centru Trg Stjepana Radića, a svaki utorak kod nas u udrugi ujedinjenja svih branitelja. Pokušavamo, ali nema veze, kako god mi pokušavali, kako god jednog, dva, tri što nam se pridružuju. Evo, baš jedno smo sad molitvu imali, djeca su nam dolazila samo, pa su se čak molila s nama u Velikoj Gorici krunicom, jel? Sama su došla i dali smo im krunice i s nama su se molili. Tako da je to, mislim, evo. I naši branitelji, ja bih volio da poanta je, znači, molitva i jedino uz to možemo pobijediti ove sve što nam se dešava, što omalovažavaju znači, hrvatskog branitelja, hrvatski grb, hrvatsku domovinu. Jedino s tim možemo zajedništvom nešto napraviti. Evo to. Tako, evo, slažem se sa svim vašim porukama. Evo, za sam kraj predstavljanja upravo vas, vjerujem ćemo se družiti tijekom ovoga Mladifesta još. Evo, za kraj, a opet nekako za početak, vaša poruka. Zašto bi jedna osoba, jedan naš gledatelj trebao doći na ovaj Mladifest? Ili zašto da nas prati u biti? Pa, svako ima svoje nakane, ali ono što je meni ključna stvar, a to je da upoznamo Božju ljubav i Gospu koja je najsigurniji put ka njemu. Isus je dao Gospu sa križa i evo, kad smo se već dotakli branitelja, ja bih rekao, meni je nekako ostalo na srcu da se nijedan više ne ubije, koliko je do mene, naravno, ne mogu ja puno tu napraviti, ne. Ali sam siguran da onaj koji moli krunicu da se neće izgubiti i ono što je meni osobno cilj, da ih uključim u crkvu, da upoznaju Božju ljubav i da vidi da ih je Bog taj koji ih ljubi, koji ih nije ostavio, a koji ih je vlast ostavila, on nikad nikog ne ostavlja, ako nije ostavljen, znamo i to. I da se uključuju te crkvene zajednice, posebno neokatekumene, karizmatske zajednice gdje ima najveće rezultate. I onda kad se jedan iščupa, kad počne moliti, kad počne redovito ići na misu, kad ostavi grijeh, onda će puno drugih branitelja privući Kristu, ne. Jer znamo kad smo u grijesima, onda u tom grijehu koji jesmo vučemo druge. Znamo svi, ja osobno iz svog iskustva znam. Ali onda kad idemo Gospodinu, onda ih vučemo Gospodinu. Naravno, ako ljubimo tu drugu osobu. Evo, to je moja nakana.
Upravo to je i istina, tu smo jedni za druge, tu smo za Isusa Krista. Svi naši dragi pratitelji, dragi naši gledatelji i slušatelji, budite uz nas i pratite ovaj 4. Mladifest. Vidimo se uskoro.